Na osnovu odluke o načinu sprovođenja javne rasprave i uključivanja građana u postupak donošenja odluke u Skupštinskoj sali grada Kruševca održana je javna tribina u sklopu javne rasprave koja traje do 15. oktobra na nacrt odluke o rebalansu budžeta za tekuću godinu. Javnu tribinu otvorio je gradonačelnik Ivan Manojlović. Rebalansom je izvršena preraspodela sredstava u okviru postojećih investicionih izdataka, kapitalnih projekata i tekućih troškova korisnika budžeta. Kako je rečeno na javnoj tribini, odlukom o rebalansu budžeta grada Kruševca za tekuću godinu utvrđuju se ukupni prihodi i primanja i ukupni rashodi i izdaci u iznosu od 6 milijardi 858 miliona 533 114 dinara. Od toga 6 milijardi 607 miliona 713 713 dinara sredstava iz budžeta i 250 miliona 819 401 dinar sredstava iz drugih izvora budžetskih korisnika, što je povećanje u iznosu od 280 miliona 558 433 dinara u odnosu na planirani budžet za tekuću godinu. Podsjećamo da se uvid u tekst nacrta može izvršiti do utorka 15. oktobra u kancelariji 59 odeljenja za financije gradske uprave grada Kruševca od 7:30 do 15:30, gde se mogu dobiti bliže informacije lično ili putem telefona 414-858. Uvid u plan investicija može se izvršiti u kancelariji 25 odeljenja za investicije, privredu i zaštitu životne sredine gradske uprave grada Kruševca svakog dana od 7:30 do 15:30. Primedbe, predlozi i sugestije dostavljaju se u pisanom obliku na adresu Odeljenje za financije ili Odeljenje za investicije, privredu i zaštitu životne sredine gradske uprave Kruševac, Gazimestanska broj 1 Kruševac. Odluka o rebalansu budžeta grada Kruševca razmatraće se na prvoj narednoj sednici Skupštine grada Kruševca.